Prethodnu sezonu, najuspješniju u svojoj istoriji, fudbaleri Granita završili su na 11. mestu sa 35 bodova. Agilna uprava na čelu sa predsjednikom Jankovićem najavljuje još bolje rezultate i plasman u gornji deo tabele. U prilog tome ide i podatak da je u klub došlo nekoliko novih igrača, od kojih se očekuje da budu istinska pojačanja. Momci su igrali dobro, ekipa je bila dobra, bila je harmonija velika u ekipi. Sada isto startujemo sa 2-3 pojačanja iz Kraljeva. Tako ja se nadam da ćemo sada budemo jedan dobar tim u ovoj ligi Raškog okruga. Uspjeli ste da sačuvate skoro kompletan sastav osim jednog odlaska, a tu su i 3-4 nova pojačanja. Kakva je situacija kadrovska što se tiče na start ovih priprema? Pa dobro, doveli smo dva štopera, znači tu gdje nam je falilo, znači doveli smo neka ciljana pojačanja, nismo lutali da uzimamo nešto što nam ne treba, jer smo stvarno imali dobru ekipu u ovom dijelu sa ovim trenizima sada, da mislim da ćemo da budemo izvanredna ekipa, da ćemo biti negdje, ja se nadam, da jedno 4. ili 5. mjesta na tabeli. I u ovoj sezoni ekipu će predvoditi trener Komatina, koji je u prolaznom delu prethodnog prvenstva ostvario odlične rezultate, a ekipa je u tom periodu bila najuspješnija u ligi. U sklopu tih priprema odigrat ćemo četiri prijateljske utakmice. Kao što vidite, ekipa je ostala na okupu od prošle godine, imamo samo jedan odlazak u Baljevac. U planu su 3-4 pojačanja, danas na treningu se pojavio jedan. Vode se razgovori sa još dva igrača i nadam se da će se to uspješno privesti kraju. Novo prvenstvo Lige Raškog okruga startovat će 23. avgusta. Fudbaleri Granita u prvom kolu gostuju u Vranešima. Ostala dva naša kluba proteklog vikenda odigrali su nove kontrolne utakmice. Fudbaleri Bana u kombinovanom sastavu poraženi su od Tutina sa 2-0, dok su fudbaleri iz Baljevca u sklopu proslave 6. avgusta Dana rudara savladali juče Radnik iz Ušća rezultatom 4:1.